Dobroveče, počinju vesti Radio Televizije Stara Pazova za 29. novembar 2021. godine. Na početku ekonomske teme, ministar finansija Srbije Siniša Mali objavio je da se od 15. novembra do danas za dodatnu novčanu pomoć od 20 evra prijavilo ukupno 87.511 građana. Ministar Mali je podsjetio da je ostao još jedan dan da se građani prijave preko portala Uprave za trezor i to ako se iz nekog razloga nisu prethodno prijavili za 30 plus 30 evra ili ako su umeđu vremeno stekli pravo na tu pomoć. Isplatu će 7. decembra dobiti najpre penzioneri, a zatim 8. i 9. decembra i ostali punoletni građani Srbije koji su se prijavili, napisao je ministar Mali na Instagram nalogu. Nova skala oporezivanja vozila je usvojena i primjenjivaće se od 1. januara, a jeftiniji porez prilikom registracije odnosi se samo na vozila starosti od 5 do 20 godina sa zapreminom motora preko 2000 kubika, izjavila je danas državna sekretarka Ministarstva financija Slavica Savičić. Oporezivanje motornih vozila prilikom registracije od početka sljedeće godine će se obračunavati po godištu, a ne po kubikaži. A Savičić je rekla da će prema nekim analizama nove skale važiti za oko 60.000 vozila. Narodna skupština usvojila je izmene i dopune zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju kojima je predviđeno uvođenje dugoočekivane elektronske platforme e-Agrar, saopštio je NALED. Softversko rešenje omogućit će od 1. jula 2022. godine da se više od 400.000 gazdinstava registruje online, što će prema istraživanju NALED-a skratiti dosadašnju proceduru čak 4 puta, dok će troškovi prijave biti smanjeni za 80%. U nastavku o pandemiji koronavirusa, epidemijska situacija je u zemlji nešto povoljnija. Smanjuje se broj novoobolelih i pacijenata na bolničkom lečenju. U Srbiji je tokom posljednja 24 sata potvrđeno 2180 novih slučajeva zaraze koronavirusom među 14.500 testiranih uzoraka. Sednica kriznog štaba za borbu protiv epidemije koronavirusa biće održana u sredu u 15 časova. Tokom vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je novih 38 osoba zaraženih virusom COVID-19. Saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je u lokalu ukupno 306 pacijenata koji su aktivno bolesni od korone. Novembarski koncert klasične muzike u organizaciji Centra za kulturu i magistra kontrabasa Ljubinka Lazića, održan sinoć u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi, doneo je svetsku proizvedbu dela Johana Sebastijana Baha na tamburaškim instrumentima. Aranžman je dakle uradio Ljubinko Lazić, magistar kontrabasa koji organizuje ove koncerte u saradnji sa Centrom za kulturu, a zahtevan program izneo je sa svojim tamburaškim orkestrom, dok je na flauti svirala Ljiljana Milivojević. Na programu su bile i kompozicije Pahelbela, Schuberta, Vivaldija, Gardela i Astora Piazzolle, od čijeg se rođenja obeležava 100 godina, a na flauti su se predstavili i učenici muzičke škole Ljubinka Lazića, koji ovaj instrument uče kod profesorke Milivojević. Sutra, dakle 30. novembra od 9 do 14 časova, po najavama iz elektrodistribucije Srbije, bez struje ostaju potrošači u Novoj Pazovi i to u ulici Kozaračkoj od ulice Žarka Zrenjanina do kraja ulice i ulica Dušana Vukasovića. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca nisu uspjeli da u 11. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ostvare četvrtu vezanu pobedu u sezoni. Sloga iz Kraljeva slavila je u Hali Park u Staroj Pazovi rezultatom 75-84. Narednog vikenda Dunav gostuje u Kragujevcu, a Sloga dočekuje ekipu Zlatibora. U subotu 27. novembra u Nišu je održano drugo kolo Kupa Streljačkog saveza Srbije za juniore i seniore. Strelkinja Marija Malić, članica Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je treće mesto u konkurenciji seniorki vazdušnom puškom, otpucavši
627,2 krugova. Odličan plasman i rezultat od 626,3 krugova imala je i juniorka jedinstva Aleksandra Havran, kojoj je pripalo takođe treće mesto, ali u konkurenciji juniorki vazdušnom puškom. Mlada strelkinja jedinstva Sofija Adamović, koja ima samo 12 godina i koja se takmiči u kategoriji pionirki, otpucala je 614,6 krugova. Treće i poslednje kvalifikaciono kolo kupa biće organizovano u Beogradu u decembru. Sutra u Staroj Pazovi i okolini oblačno vreme, ali suvo, jutarnja temperatura oko 1 stepena, a najviša dnevna do 5. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.